Na predlog Komisije za statutarna pitanja, organizaciju i opšta akta, Skupština opštine Stara Pazova usvojila je 23. decembra na 37. sednici program rada za tekuću godinu koji u suštini predstavlja pregled tema koje će lokalni parlament razmatrati sa rokovima i nosiocima stručne obrade tih pitanja. U prvom tromesečju predmeti rasprave biće programi rada i finansijski planovi za 2016. biblioteke, centra za kulturu, centra za socijalni rad, doma zdravlja, predškolskih ustanova, turističke organizacije, Crvenog krsta, mesnih zajednica, opštinske uprave, opštinskog pravobranilaštva, a na dnevnom redu će biti i godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji Staropazovačke opštine. U drugom kvartalu odbornice će razmatrati izveštaje o poslovanju 2015. Direkcije za izgradnju, čistoće, vodovoda i kanalizacije, urbanizma, opštinske stambene agencije, toplane Stara Pazova, biblioteke, centra za kulturu i za socijalni rad, doma zdravlja, mesnih zajednica, turističke organizacije. Zatim informaciju o setvi, a na dnevnom redu će biti odluka o završnom računu budžeta za prošlu godinu, tema koja inače tradicionalno bude povod za raspravu opozicije. Od septembra do kraja ove godine Skupština opštine Stara Pazova razmataće izveštaj o izvršenju budžeta za prvu polovinu godine, zatim izveštaj o realizaciji planova rada predškolskih ustanova, informaciju o broju đaka i odeljenja u školama, obavljenoj žetvi, o jesenjim radovima u poljoprivredi, a na dnevnom redu će biti izveštaj o izvršenju budžeta od januara do septembra. Na samom kraju godine odlučivaće se o programima rada javnih preduzeća, čiji osnivač je opština, a jedna od najvažnijih tema biće utvrđivanje budžeta za 2017. godinu.